kako si ti postupao prema Allahovim robovima, tako Allah postupa prema tebi. I dobro zapamtite to pravilo koje je spomenuo šejhul Islam ibn Kajim. Kaže, Allah će se na sudnjem danu ophoditi prema svom robu shodno onome kako se je njegov rob ophodio prema Allahovim stvorenjima. Pa kada je poslanik sam vidio da je neko žigosao magarca na licu, kaže, ko je ovo uradio? Zar ne znate, kaže, da sam prokleo onoga ko to čini. Žena je ušla u džehennem zbog mačke. A čovjek je, ili žena, ovisno o rivajetima, ušla u džennet zato što je psa napojio. Iznemoglog psa. Pa kako čovjek prema Allahovim stvorenjima, našto prema ljudima, tako uzvišen Allah prema njemu na sudnjem danu.